U sklopu Doma zdravlja dr. Jovan Jovanović Zmaj u Staroj Pazovi radi endokrinološka ambulanta u kojoj lekari dolaze jednom mesečno. Ovaj grad bio je domaćin međunarodnog kampa za mlade lidere u dijabetesu koji je organizovao Dijabetološki savez Srbije. Ovim putem mlade osobe sa dijabetesom uzrasta od 18 do 30 godina, ne samo iz Stare Pazove, nego i ostalih gradova pa i zemalja, prisustvovali su edukativnim predavanjima i interaktivnim radionicama na kojima su učili šta znači biti lider na polju dijabetesa.